slušajući ono šta se dešava nakon smrti. Jer smrt i kabur to je prva stanica ahireta. Tu počinje ahiret. Kada iziđe čovjekova duša, za njega je već počeo ahiret. A sve što dolazi nakon smrti je teže od onoga što je bilo prije nje. Pa je kabur teži od dunjaluka. A polaganje računa je teže od kabura. A džehennem je teži od polaganja računa. I tako dalje. Osim za vjernika. Za vjernika je obratno. Za vjernika je sve lakše. Jer će vjernik uživati u svome kaburu. Uživat će u Allahovom dželešanu hladu kada ne bude bilo drugog hlada. Kada se ljudi budu kupali u svome znoju i za njega će hisab i polaganje računa biti i izgledat će jako brzo. A potom džennet koji je prostran kao nebesa i zemlja.